Majstor Samael je, davno prije pojave bujice New Age knjiga i špekulacija o Svetom Gralu, razotkrio sudbinu te najpoznatije i najvrednije relikvije civilizacije Zapada. On kaže da je Josip od Arimanteje, rimski senator koji je ispunio Gral sa krvlju koja je tekla iz tijela spasitelja svijeta, sakrio Gral i koplje sa kojim je Longinus ranio Isusa na križu. Nakon putovanja Sredozemnim morem, Josip od Arimanteje je pohranio Sveti Gral i Longinusovo koplje u hramu dvorca Monsalvat na planini Montserrat u Kataloniji, u Španjolskoj. Sa dolaskom doba tame, taj hram je zajedno sa Svetim Gralom i kopljem prešao iz treće u četvrtu nevidljivu dimenziju. Doba tame koje spominje majstor Samael je mračni srednji vijek koji počinje sa propasti zapadnog rimskog carstva u 5. stoljeću. Eleuzinski misteriji ugašeni su u 4. stoljeću, a posljednje škole velikog gnostičkog učitelja Valentinusa crkva je uništila u 7. stoljeću, otkada u Europi nastupa duhovni mrak koji će potrajati stoljećima. Ezoterijsko znanje preostalo je u rijetkim zajednicama koje djeluju u tajnosti ili se povlače na nepristupačna mjesta. Tako je u planinama Pirineja bilo sačuvano učenje Markozijanaca, Markusovih učenika. Markus je bio Valentinusov učenik iz Male Azije, čiji sljedbenici su u 2. stoljeću prenijeli gnostičko učenje u južnu Francusku. Zanimljivo je da je, pored poznatih crkvenih sakramenata, Valentinusova gnostička tradicija imala još jedan misteriozni sakrament svadbene odaje ili bračne ložnice, koji predstavlja drevni obred svetog vjenčanja ili grčki hieros gamos. Ovaj alkemijski ključ sačuvali su Markusovi učenici, čije crkve su u Pirinejima preživjele sva barbarska osvajanja i kasnije pokušaje pokatoličavanja i koji su bile izvor katarskog učenja. S arapskim osvajanjem današnje Španjolske, hermetička nauka o alkemiji prenijeta je iz arapskog svijeta u zemlje Europe, gdje se u 12. stoljeću entuzijazam za proučavanje umjetnosti alkemije počinje posvuda širiti. Novi val duhovnosti, koji je mudrost arapskih alkemičara i židovskih kabalista iz Španjolske prenio na jug Francuske, oživio je interes za gnozu i stoljetne misterije Svetog Grala koji su se u tamošnjim legendama prenosili još od vremena Krista, kada je tim područjem prolazio Josip od Arimanteje noseći Sveti Gral u hram u Kataloniji. Misterije Svetog Grala bilo je moguće razumjeti jedino uz pomoć ezoterijskog znanja alkemije i kabale. Na taj način je skinut veo s učenja zagubljenog u planinama Pirineja. Ovo učenje pronosili su Katari, kojima je cilj bio život prema izvornom Kristovom učenju. Tijekom 12. i 13. stoljeća područje Londoka na jugu Francuske bilo je središte zadivljujuće profinjene kulture koja je promicala načela vjerske slobode i tolerancije. Začetnici te renesansne duhovne kulture bili su Katari, koji su se nazivali dobrim ljudima ili dobrim kršćanima. Taj novi spiritualni pokret, koji se temeljio na drevnom gnostičkom učenju, razvio se pod pokroviteljstvom plemstva, koje je Katarima pružalo zaštitu i utočište. Katari su prakticirali vjeru slično najranijim oblicima kršćanstva i nisu poznavali svećenstvo, niti su priznavali autoritet rimskog pape. Vjerovali su da su čuvari izvornog kršćanskog učenja i da je učenje rimske crkve iskrivljeno. Vjerovali su u reinkarnaciju, bili su vegetarijanci i borili su se za jednakost oba spola. Veliku važnost davali su štovanju Marije Magdalene, kojoj su na jugu Francuske posvećene mnoge crkve i prije pojave Katara. Putovali su zemljom propovijedajući i ozdravljujući bolesne. Proces inicijacije je trajao čitav život, tijekom kojeg su perfekti ili savršeni prolazili kroz razne stupnjeve i uvide u ezoterijsko znanje.
Uvriježena slika o Katarima kao tvrdim sljedbenicima celibata koji se gnušaju materijalnog svijeta više je plod nepoznavanja kršćanskog misticizma nego stvarna povijesna činjenica. Celibat je kod Katara i drugih gnostičkih grupa imao vrlo specifično značenje. On je označavao seks koji nema za cilj rađanje djece. Osim toga, takav seks Katari su smatrali boljim od onog čiji je cilj reprodukcija, jer su poznavali tajnu seksualne alkemije. Ovakvi stavovi, šokantni i potpuno neprihvatljivi za tada vladajuću svemoćnu crkvu, bili su u to doba toliko revolucionarni da su izazvali bijes u Rimu. Pored toga, zračenje nesebične ljubavi savršenih i dah izvornog, neiskvarenog služenja Bogu doticali su srca sve većeg broja ljudi koji su se okretali od katoličkog svećenstva, ogrezlog u bogaćenju i raskoši, ka novom valu duhovnosti, koji je postajao sve opasnija konkurencija na duhovnoj sceni tog doba. Nažalost, ova spiritualno najnaprednija kultura svog vremena cvala je svega jedno stoljeće. U križarskoj vojnoj koju je 1208. godine organizirao rimski papa za uništenje heretičkog učenja Katara, kao i u kasnijim krvavim pohodima, ubijeno je, spaljeno je zvjerski mučeno oko 500 milijuna ljudi. Nakon vojnih pohoda, preostale Katare je progonila inkvizicija, sve dok katarski pokret nije bio potpuno iskorijenjen.